Da li je dozvoljeno ići u džamiju koja je izgrađena kamatnim kreditom? Čovjek ide u džamiju koja je kupljena kamatnim kreditom ili izgrađena kamatnim kreditom. Jeste dozvoljeno. Namaz je u toj džamiji ispravan. Nema, znači, ništa. Namaz sa... Naravno, kad bile dvije džamije, da su tu preče ići ono koja to nije. Međutim, da čovjek ode namaz ispravan, to nema ništa sa ispravnošću namaza. Namaz je u toj džamiji ispravan i dozvoljeno je čovjek, znači, ići u toj džamiji, dozvoljeno je učestvovati u ovaj pomoći da se vrati taj kredit, da daje dobrovoljne priloge svoje, pod uslovom da nije bio od onih koji su podržali, znači, dizanje kredita ili, ne znam, potpisivanje i tako dalje. Nego čovjek bio protiv toga i ljudi nakon toga uradili nešto svoju ruku i on došao tu, nakon svega što je završeno, da pomogne njima, da umanje zlo, da umanje kamatnu stopu, to nije problematično, jer je to ciljeva šerijata, znači da se umanje zlo, tako da nema nikakve smetnje, znači učestvovati u toj džamiji, u aktivnosti tih džamija i tako dalje, ako povina džamije na kamatu ili s učešćem kamate je strogo zabranjeno i to uzvišeni Allah ne voli, on je lijep, ne prinosi osim lijepo, a najprljaviji metak je metak kamate.